Dobrodošli na još jednu seriju iz naše edicije EU teme Približavamo građanima Novog Sada, tj. Približavam građanima Novog Sada. Danas ćemo opet se baviti mojom jednom od omiljenih tema u nešto malo drugačijem obliku, a to je evroskepticizam u susret izborima za Evropski parlament ili ti popularno evropskim izborima. Prvo, najprije ću nešto govoriti o samom pojmu euroskepticizma, da se toga podsjetimo, i o vrstama skepticizma. Nakon toga govorit ću o političkim partijama, ovim partijama koje su sada u Europskom parlamentu i tim istim partijama koje konkurišu za novi saziv parlamenta. Dakle, da ih kategorizujemo kojoj grupaciji pripadaju među euroskepticima i vidjet ćemo na kraju u tom poslednjem delu kakva je aktuelna situacija u mandatima među evropskim partijama i šta se očekuje, kakve su projekcije za ove izbore, majske izbore za Evropski parlament. A onda ćemo nakon izbora da odradimo jednu analizu šta se onda desilo zapravo, znači da li sam promašila u nekim ovim procenama i koliko ima odstupanja u stvarnosti. Dakle, to će biti samo nekakve moje projekcije na osnovu ovog prethodnog teorijskog elaborata šta može da se desi kao rezultat tih izbora za Evropski parlament 2019. godine. Dakle, ako se sećate, ako se ne sećate, podsjetit ću vas da je euroskepticizam jedan veoma složen i nadasve heterogen i dinamičan politikološko i sociološki fenomen. Politikološko-sociološki fenomen. Šta znači da je heterogen? Znači da postoje različite vrste euroskepticizma, u smislu postoji politički, kulturni, ekonomski euroskepticizam, ali postoji i ono kako se popularno tumači, najlakše tumači skepticizam kao meki i tvrdi skepticizam. Dinamičan jeste dinamičan jer se tokom svog postojanja dosta promenio. Dakle, od kad je nastao do danas to ima neke potpuno druge oblike i druge pojavne manifestacije. Potiče od reči skepsa, odnosno sumnja osporavanje razmišljanje o Evropi, odnosno Evropskoj uniji i kritičko promatranje zapravo onoga što jeste Evropska unija. Taj pojam, dakle, evroskepticizam, odnosno sumnja u Evropu, ne govori nam ništa o tome koliki je intenzitet te sumnje. Dakle, da li sumnja znači samo nekakva kritika ili je to potpuno odbacivanje, odnosno osporavanje tog projekta Evropske unije kao projekta evropske integracije. Pa onda moramo da se detaljnije pozabavimo tim fenomenom. Zato sam rekla da je složen, ne samo zato iz zagovora navedenog, ali i zbog tih nekih nijansi u tumačenju. Kontekstualno, pojam je nastao sredinom 80. godina prošlog veka i može se pratiti kroz britansku štampu, odnosno kroz članke u britanskom štampi. Tamo se prvi put pojavio 1985. godine u dnevnim novinama The Times. I nakon toga se u Britaniji sve češće koristio, a posljednjih desetak godina, možda malo više, se baš intenzivno koristi i širom evropskog kontinenta, dakle ne samo u državama članicama, već i u državama nečlanicama i onim kandidatima za članstvo, poput naše države, se sve intenzivnije i sve češće upotreba tog pojma. I autori se slažu da tumačenje euroskepticizma zavisi od nacionalne i političke tradicije posmatrane države i različitih iskustava procesa integracije kroz koje su te države prošle. Zato je euroskepticizam jedinstven za svaku državu pojedinačno. Bila ona članica, evropsku državu pojedinačno, bilo da nije članica. Prvu definiciju ovog složenog fenomena je naravno dao Britanac, s obzirom da je nastao na ostrvu, i ta njegova prva definicija je bila preopširna, tako reći bezobalna. Dakle, logično i kvalifikovano protivljanje procesu evropskih integracija, uključujući i potpuno otvoreno protivljanje koje ne počiva na logičnim i kvalifikovanim argumentima. To znači da je svako protivljanje Evropskoj uniji evroskepticizam u ovoj definiciji. Dakle, to je ono
što svako, građani otprilike na ulici kad biste ih pitali šta je euroskepticizam, e, oni bi baš to rekli. Dakle, protivimo se Evropskoj uniji. Znači, zašto se protivimo i do koje mere ide to protivljanje, to uopšte nije. Otprilike, mislim da bi većina građana dala takav neki odgovor, šta je za njih euroskepticizam. Ovaj autor naravno je shvatio da je to što je on definisao, zapravo može svašta nešto da se ubaci u taj u tu definiciju, pa je rešio da je popravi. I onda je sa svojim kolegom Zerbijakom došao do one čuvene podele na meki i tvrdi euroskepticizam. Koja je razlika, odnosno šta je za njega, odnosno za njih dvojicu, šta je tvrdi euroskepticizam? To je ono kad postoji suštinska principijalna opozicija Evropskoj uniji, odnosno odbijanje Evropske unije, odbijanje članstva ako država nije članica ili izlazak iz članstva ukoliko je država članica. Dakle, najčešće kad se pomene pojam euroskepticizam, misli se na ovaj tvrdi euroskepticizam. Zato se i on pogrešno tumači u negativnom kontekstu, zato što se najčešće ima u vidu upravo taj protivljanje u smislu potpuno odbacivanje Unije, odnosno ne ulazak u istu ili izlazak iz nje. Meki euroskepticizam, za razliku od tvrdog, postoji tamo gde nema suštinskog prigovora na evropsku integraciju, odnosno na članstvo u Uniji. Šta to znači da nema suštinskog prigovora? Znači da pojedini aspekti funkcionisanja Unije su podložni kritici. I to u onim situacijama gde postoji osjećaj da je nacionalni interes trenutno u suprotnosti sa putanjom Unije, sa onim kako se kreće Unija. To protivljanje može biti u bilo kojoj evropskoj javnoj politici, dakle, prosto može građani da se protive zajedničkoj valuti, nekom segmentu ekološke politike, poljoprivredne politike, ugovornim revizijama, prosto bilo koji aspekt protivljanja spada u taj meki euroskepticizam. I on, za razliku od ovog koji je pretežno i dominantno negativan, ne samo da se tumači, nego i jeste negativan, prosto se ne razmatra uopšte Unija kao opcija da se bude u njoj, ili odnosno da se izađe ako je veća država u njoj, ovaj se može nazvati reformistički, zato što kritikuje neke elemente i predlaže rješenja za poboljšanje, dakle, nema potrebe da se napušta Unija, možemo nešto da popravimo pa da i dalje funkcionišemo dobro. To je, dakle, isto euroskepticizam. Znači, bez obzira što se tumači ovako negativno, ova kritika, konstruktivna kritika, reformistička kritika je i to je euroskepticizam. Zatim, u prvi mah nije bilo jasno koja je linija, granična linija između tvrdog i mekog. Da li, na primjer, ako se protivimo trima i više politikama, da li to znači da smo još uvek meki euroskeptici ili možda smo se približili tvrdim? Odgovor na to pitanje je da samo odbijanje članstva je ta granična linija. Dakle, možemo da se protivimo svim javnim politikama, ali i dalje ćemo biti meki euroskeptici, osim ako se ne založimo za napuštanje članstva. Dakle, to je ta granična linija između tvrdog i mekog euroskepticizma. Ovo i dalje je, onako, rekli, mislim, vjerojatno će se složiti relativno široko definisano, pa su brojni teoretičari, ja ću ponoviti samo ovu dvojicu, da ne bismo se zadržavali mnogo na ovim teorijskom definisanju euroskepticizma, pokušali su da pruže alternativnu tipologiju. Njih dvojica, Kopecki i Mad, su na temelju sistemske teorije Davida Eastona razlikovali specifičnu i difuzionu podršku za evropsku integraciju. Šta znači difuziona podrška? To znači podrška uopšte idejama evropske integracije. Dakle, da li ste za evropsku integraciju ili ste protiv integracije? Specifična podrška znači da li ste za Evropsku uniju kao aktualnu manifestaciju integracije ili ste protiv Evropske unije kao aktualne manifestacije, dakle, integracije. Kada se ukrste, dakle, imamo na osnovu difuzione podrške, dakle, možemo razlikovati evrofile i evrofobe, a na osnovu specifične podrške, evrooptimiste i evropesimiste. Evrofili, dakle, prihvataju evropsku integraciju uopšte, znači, zalažu se za evropsku integraciju. Evrofobi su protiv evropske integracije. Kad je, znači, reč o ovim evrooptimistima i evropesimistima, evrooptimisti su za Evropsku uniju, evropesimisti su protiv Evropske unije. Ako ukrstimo ove četiri kategorije, dobijemo neke nove termine, kao što vidite na ovom slajdu.
Pa tako, oni koji su i protiv evropske integracije i protiv Unije kao aktualne manifestacije su evroprotivnici. Znači, to je ova četvrta kolona krajnja. Ovi direktno suprotstavljeni njima, evroentuzijasti, su zagovornici i integracija i Unije. A šta ćemo s ovima, dakle, ove druge dve kategorije? Europragmatisti podržavaju Evropsku uniju zbog nekih konkretnih koristi koje od nje imaju, ali su generalno protiv evropske integracije. Dakle, super je to članstvo, imamo nekih koristi, ali ako bi može i bez integracije. Dok su euroskeptici u ovoj skali, oni koji podržavaju integracije, ali im se ne sviđa kako, to su zapravo u onom prethodnom tumačenju za meki euroskeptici. Znači, ne sviđa im se konkretna trenutni izgled te integracije, mogu bi da se menja. Nadam se da sam uspela da vam objasnim sve, pošto ima previše vrlo sličnih pojmova, a imamo još dva neka pojma i završit ću sa tim pojmovima, neću više da vas zbunjujem, koja se koriste u toj terminologiji. To su evrodogmate i evrorealisti. Evrodogmate su oni koji slepo veruju u jedinu ideju Evropske unije, dakle, samo ona postoji, samo ona, najbolja integracija koja je ikada postojala, to su oni slepi sledbenici evropskih integracija. Dakle, oni se popularno zovu evrodogmate. Veruju u uniju kao u dogmu. Ovi evrorealisti, to su najčešće meki evroskeptici kojima se ne sviđa zbog negativnog značenja koje sama reč evroskepticizam nosi u sebi, da se predstavljaju kao meki evroskeptici, odnosno kao evroskeptici pa čak i meki, nego prosto je lepše da kažu za sebe da su evrorealisti. Taj pojem je baš tako i nastao radi ublažavanja negativnog značenja koje u javnosti emituje pojam evroskepticizma. Rekla sam da je evroskepticizam dinamičan fenomen na početku i on je naravno prošao nekoliko faza u svom razvoju. Najprije je bio prisutan pretežno, ali ne isključivo samo kod nacionalnih elita. Najpre govorimo o nastanku evropskih zajednica, dakle pričamo o 50. i 60. godinama, kada to se nije zvalo tada evroskepticizam, to su prosto bili neki predstavnici političkih partija, konkretno francuske komunističke partije, ali i partije kasnije koje je predvodio Charles de Gaulle, koje su imali primedbu na takav oblik integracije. Prosto jedna supranacionalna zajednica nije bila prihvatljiva. Bila je prihvatljiva nekakva više konfederacija, odnosno zajednica naroda, ali ne takva nadnacionalna tvorevina koja je na kraju nastala. Druga faza, dakle, 80-ih smo videli zvanično se definiše pojam skepticizma, i druga faza počinje upravo malo nakon toga, 90. godina prošlog veka, kada je Maastrichtski ugovor, znači govorimo o 92. i 93. godini, imao neke poteškoće u ratifikaciji, čak i u državama osnivačima, odnosno u državi jednoj od država osnivača, Francuska je jedva usvojila taj Maastrichtski ugovor, to je poznato u istoriji integracije kao sasvim malo da, bukvalno danas ne bi bilo Unije da Francuzi nisu jedva prihvatili Maastrichtski ugovor, a nisu sve države tadašnje stavljale ugovor na referendum. Francuska je imala to pravilo i prosto za malo da je dođe glave to pravilo. I znači, nakon tih teškoća i Danska je odbila na prvom referendumu, dakle, te iste 92. godine. Još uvijek nije bila članica, ali je trebalo da uđe, 95. je ušla. Tako da tad se zapravo počinje ova ozbiljnija faza evroskepticizma, koja se nastavlja u treću i sada aktuelnu, koja počinje odbijanjem, odnosno odbacivanjem ugovora o ustavu 2005. a kulminira ovim višestrukim krizama poslednjih 10 godina, prvo finansijska kriza evra, migrantska kriza, Brexit, kriza identiteta i sve one zajedno su dovele do poplave evroskeptika širom Evrope i najezde tog termina iz svih medija, dakle svakodnevnog napada tog pojma. Naravno, ne treba zaboraviti ni evroskepticizam koji je nastao kao rezultat procesa proširenja, odnosno politike uslovljavanja kao sastavnog dela proširenja, velikog istočnog proširenja. Ta vrsta evroskepticizma javlja se kod država koje su postale članice Unije 2004. i kasnije, kao i kod onih koje još uvek nisu članice, uključujući i našu državu, o tome smo govorili,
I, dakle, to je jedna posebna vrsta skepticizma i možemo da, i o njemu da govorimo, dakle, ali se razlikuje od svih ovih ostalih koje sam malo pre pobrojala. Euroskepticizam nije vezan za ideologiju, dakle, može postojati na levici, na desnici i na centru. Možemo identifikovati partije koje su euroskeptici na krajnjem desnom spektru i na krajnje levom spektru. U Uniji je došlo do 2014. godine do poplave, odnosno tih euroskeptičnih partija na izborima, upravo na izborima za Evropski parlament. I ta 2014. godina označava prekretnicu u smislu kada toliki broj euroskeptičnih partija konačno dobija medijsku pažnju, u smislu dospeli su do ključne institucije koja predstavlja građane Unije. Prvobitno su u Uniji bili iznenađeni takvim rezultatom, jer je skoro, između 140 i 150 mesta od 750, koliko ima Evropski parlament, pripalo euroskeptičnim partijama. U tom trenutku to je bilo apsolutno iznenađenje. Sada, 5 godina kasnije, imamo potpuno drugačiju situaciju, dakle, o tome ćemo u drugom delu govoriti, ali tada je to bio šok. Posebno kad vidite koje su sve to partije ušle u Evropski parlament, a i kakvi su njihovi stavovi. Dakle, sad ću ja nešto da govorim o njima. Ja sam ih uslovno podelila u neke 4 grupe. I prva grupa su oni na koje se najčešće pomisli kada govorimo o euroskeptici. Euroskeptici, to su oni populisti suverenisti, tako ih danas zovu u Uniji, a to su one ekstremne desničarske partije. Izvinjavam se, morala sam da poziram. One su zapravo vama i najpoznatije, zato što se najčešće, kad se govori o skepticizmu, govori o njima. A nisu samo one, vidjet ćemo, a i znamo da nisu samo one i da prosto postoje variacije na temu, ali među tim ekstremnim partijama koje su ušle u Evropski parlament 2014. i koje će se verovatno zadržati na ovim sadašnjim majskim izborima, naravno je nacionalni front, francuski nacionalni front Marine Le Pen, koji je 2014. dobio najviše mandata u francuskoj državi, dakle to je tek bilo iznenađenje, što jeste da su izbori za Evropski parlament izbori drugog reda, građani nisu zainteresovani za glasanje, ali opet pobediti na izborima za Evropski parlament, to je apsolutno bio ogroman uspeh i najveći uspeh za Marine. Dakle, pored Marine, tu je Severna Liga, danas sa isto tako popularnim Salvinijem, Holandska partija slobode sa popularnim Gertom Wildersom, zatim Slobodarska partija Austrije ili ti Strahe, zatim Zlatna Zora, jedna neonacistička partija iz naše relativno bliske države Grčke, potom Jobbik, jedna takođe neonacistička partija iz susedne Mađarske, Zora direktne demokratije, takođe slična partija iz Češke, izvinjam se, i Atak, bugarska ekstremno desničarska partija. Ono što je zajedničko za ove partije, dakle, oni su tvrdi euroskeptici. I, pored toga što su tvrdi euroskeptici, oni su otvoreni, zagovaraju otvorenu ksenofobiju i antisemitske platforme. Ksenofobiju zagovaraju mnoge, ajde recimo ako ne i većina. Sinoć sam imala jedno predavanje na kojem sam rekla da one zagovaraju ksenofobiju, a onda su me napali iz publike, rekavši da, kako mogu da kažem, da je Marine Le Pen ksenofob, kada ona nije ksenofobija, onda smo, a imam i tu, jel? Pa, dakle, Gert Wilders je osuđen za ksenofobiju u Holandiji. Dokazano, odležao kaznu, tako da nije, vidim reakcije. Njen otac je delio antisemitske platforme tokom 80. godina, dakle, nisu daleke od tih, ove ostale su deklarisani neonacističke partije. Dakle, ovo nisam ih ja tako svrstala, nego prosto jesu takve. Ali nije tema našeg predavanja to, dakle, da ne skrećemo ovu. To je ono što je zajedničko tim partijama i da prosto imaju nekakav skepticizam prema predstavničkoj demokratiji i sve su antimigranske. Dakle, to im je onako jedna zajednička desničarska crta i sve se zalažu za napuštanje Unije. Sve su se zalagale za napuštanje Unije, jer u ovom trenutku gotovo ni jedna više to eksplicitno ne govori. Salvini? Ne,
Pa zato što ovako će se lakše čuti za njih i tako će svoje ideje da progovaraju zvaničnim kanalima. Dakle, mislim da je to... A zašto su odustali? Imam taj argument. Zašto su odustali? Zašto se više to ne govori? Zato što, to je doduše na kraju moje prezentacije, ali mogu i sada odgovorim. Zato što je iskustvo Britanije pokazalo da to nije jednostavno i da je to jedna lakrdija. Dakle, da je Unija je iznenađujuće pobedila u tom neuspelom Brexitu i pokazala je da ipak jedna ozbiljna demokratija, kakva je Britanija, napravila je komediju od svoje države sa tim napuštanjem. Dakle, nije popularno se više zalagati koji će građani da glasaju za napuštanje nečega kad vide kako prolaze Britanci. To je moje tumačenje zašto su oni odustali od otvorenog dogovaranja. Dakle, oni nisu prestali da budu tvrdi euroskeptici zato što se zvanično više to ne govore. Ali prosto ovaj antimigrantski moment, to da imigranti ugrožavaju nacionalni identitet i da prosto ne samo da se ne integrišu, nego da narušavaju nekakve kulturni identitet i nacionalni identitet, to im je zajedničko, to se morate složiti. Dakle, nije upitno uopšte i ne treba raspravljati. To je ova, znači, prva tvrda struja. Druga struja su ove koje su, po mojoj kategorizaciji, umereno tvrde. Zapravo, neki bi ih svrstali više u ove tvrde, a u onim nekim momentima zavisi kako se ponašaju. Alternativa, ovo prvo je alternativa za Nemačku, imala je jedan interesantan put. Prvo nije bila toliko euroskeptična, onda je postala tvrdi euroskeptik, tako što ima neka svoja tri krila, od kojih je jedno malkice i antisemitsko, pa onda je odustala u međuvremenu, kad nije najbolje prošlo na nacionalnim izborima, odustale od antimigrantske politike. Prosto više ne govore ni to naglas. Sada protiv migranata trenutno samo govori Orban. Dakle, to je jedini... Nekako i prošla je ta najezda migranata i više o tome ne govori, ali prosto ovo im je zajedniško. Dakle, to su neki njihovi stavovi. I kad bi se ponovo pokrenulo pitanje migranske politike, oni bi bili protiv migranata. Dakle, pored alternative koja, kažem, ima ta tri kraka i koja može da bude i tvrda i umereno tvrda, tu je i ovaj Flams Belang, to je flamanski, belgijska partija Flamanski interes, zatim Slovačka nacionalna stranka, Danska narodna partija, Stranka švedskih demokrata i Finska partija. Ta Finska partija je pre dve nedelje na izborima za malo pobedila u Finskoj. Dakle, i ona spada u ovu umereno tvrdu, nisam je slučajno stavila, iako je skandinavska, iako su ove, znači ne samo ona, i Danska, i Švedska, i Finska su skandinavske, i to, znači, desničarske partije. Ove partije ne dovode u pitanje reprezentativnu demokratiju i ne zagovaraju makar ksenofobiju zvanično. I prosto, iako imaju protiv nekih zajednica i nekih drugih naroda, one tvrde da se ti narodi loše integrišu. Dakle, ne da kvare njihov nacionalni i kulturni identitet, nego da imaju nekakvih problema sa integracijom. To svakako možete pratiti one neke slučajeve iz Danske, gde oni nisu agresivni prema migrantima, ali misle da ti migranti muslimani imaju velikih poteškoća sa uklapanjem u te lokalne zajednice. Slabo se integrišu, dakle, to je zaključak. Ove partije se zalažu za povratak na nacionalnu valutu, za veće granične kontrole ukoliko je država u Šengenu, ali definitivno su za nijansu mekše od onog ekstremnog, ono tvrdog, krajnje tvrdog, krajnje tvrde grupe koje sam prvo govorila. U trećoj grupi se nalaze konzervativne partije, one hrišćanske, odnosno konzervativno-hrišćanske partije Pravo i Pravda, zatim Građanska partija u Češkoj, Holandska hrišćanska unija, Letonski savez i Orbanov Fides. Ne zove se, ali prosto... ali to je ovo je moja greška, da. Nije trebalo da ostane, ne znam, verovatno je pisao neki duži tekst. Ali Fides kao Fides nije toliko poznat da nije Orban na njegovom čelu. Jeste bi vi to pogrešno, mislim, jeste to tako potumačili ili... Da, stranka se zove Fides, dakle, to je to. Pa, zato što ljudi ne znaju da je Orban na čelu te partije. Dakle, mahom ljudi ne znaju kako se zove Orbanova partija, a svi znaju za Orbana, dakle, to je... Molim? Možda vi mislite da ne ide, ali evo, ovdje sam ja pogrešila, pošto nikod jedne ne stoji koji je predsjednik, ali
može ovako da se protumači da ako pitate građane, neće znati kako, šta je Fides. Pa mislim da, da je ta partija poznatija. Ali dobro, ove partije... Da. Jedan. Jeste braća Kačinski i jesu osnovali Pravo i pravdu. Šta je... Zašto sam, još jedan razlog zašto sam izdvojila Orbana, zato što je poslednji deo ovog mog predavanja danas posebno posvećen njemu, kao faktoru iznenađenja, odnosno katalizatoru za ove izbore, zato što on u parlamentu evropskom ne pripada grupi evroskeptika. Dakle, on pripada porodici evropskih naprednjaka. I to je, pripada od početka toj porodici. To je njegova jedna pozitivna strana njegovog političkog života. Ali, zašto sam ovde naglasila? Dakle, ove sve partije su evroskeptici i u parlamentu evropskom pripadaju grupacijama evroskeptičnih partija. Fides ne pripada. Dakle, je li to dovoljno da se istakne koliko se zapravo on ne uklapa iz nekoliko aspekata u ovo gde smo ga svrstali. Nesporno on jeste evroskeptik, ali formalno ne pripada njima u zvaničnom izgledu parlamenta. Šta je interesantno s ovim partijama? One apsolutno jesu skeptici. Nalaze se između tvrdih i mekih. Mogu biti interno protiv, znači neki od njih su protiv migranata, neke su protiv eurozone, neke su protiv nekih drugih elemenata funkcionisanja Unije, ali ove partije, gotovo većina njih, su više puta bile na vlasti u ovim državama i svoju evroskeptičnu retoriku nisu pokazale u praksi. Dakle, one jesu evroskeptične, ali njihovi postupci, odnosno njihovo ponašanje, one nisu pokušale išta da promene u toj Uniji, odnosno da promene išta od onoga protiv čega su se deklarativno zalagale. I zato sam ih ja svrstala tu negde između. Dakle, protiv su, nisu meki, a nisu ni tvrdi nikako, a zapravo su evroskeptici koji se u praksi ne ponašaju kao evroskeptici, ali ih svi znaju kao evroskeptike. Dakle, to je ova naša srednja i tu je zapravo Orbanovo mesto i on upravo tako se ponaša kao evroskeptik, a zapravo to je njegovo mesto u evropskoj... Vidjet ćemo zapravo u trećem delu predavanja, da sad ne skačem. Na kraju imamo četvrtu grupu sa levičarskim partijama evroskepticima. Sad sam se setila da sam zaboravila u prvoj grupi da pomenem, zato što nije ušla u parlament, ali je ova partija u Španiji prošle godine, što je ekstremna desničarska partija Vox, ušla je u parlament Andaluzije i proračuni su da može da uđe i u Evropski parlament. Ona je jedna od onih između tvrdih i umereno tvrdih i tvrdih partija. Vraćam se sad na ove levičare. Među levičarskim partijama su nam najpoznatije, naravno, Siriza, Podemos i Nemačka levica, ali i francuska, bivši komunista, Francuz Jean-Luc Mélenchon, i on je levičar evroskeptik. Šta je zajedničko svim ovim partijama? Dakle, one apsolutno ne dele antimigrantsku politiku i zalažu se za što veći prijem i što bolji prijem tih migranata. Ali ono što oni kritikuju jeste, najčešće su protiv pitanja koje imaju veze s eurozonom i s evrom, odnosno sa politikom štednje. I glasaju regularno protiv tih pitanja koja povećavaju, odnosno stežu još više kaiš građanima Unije, odnosno ako pitate Sirizu, oni bi najradije da Grška ne bude u eurozoni, ali ne samo Siriza. Znači, prosto njihovi elementi evroskepticizma odnose se najčešće na funkcionisanje zajedničkog tržišta, na neke aspekte, a posebno na politiku štednje i na euro, odnosno eurozonu. Ovo smo pomenuli da se partije ipak ne ponašaju onako kako zagovaraju. Mislim, nije to nikakvo iznenađenje, inače se mnoge partije ne ponašaju onako kako govore, ali ovo je interesantno da ove baš godinama glasno ističu svoju evroskeptičnu retoriku, pa ipak
Čak i sama partija Angele Merkel je, pre nego što je gospođa Merkel došla na funkciju kancelara, nije bila baš euroentuzijastična. I nije se očekivalo da će Nemačka na čelu sa njom biti predvodnik integracija i da će se toliko zalagati za produbljivanje integracija. Prosto njihova prethodna politika je bila dosta umerenija i opreznija. Nije bila skeptika, ali nije bila ni nekakav entuzijasta. I ne bih sad rekla da je ona odstupila od svoje politike, ali možda u nekoj meri jeste. Da. Nije imala evroskeptičnu retoriku, konkretno ovo ima veze sa pravom i pravdom, pošto su oni apsolutno najpoznatiji evroskeptici koji u praksi zapravo nisu ništa uradili. Aktualni saziv Evropskog parlamenta, znači ovo kako sam počela današnje predavanje, ovih 140 skeptičnih mandata, neću samo govoriti o njima, nego uopšte koje su sve partije i kako izgledaju ove grupe, da bi mogla dalje da pričam šta će se dešavati možda, dakle po mojim projekcijama za mesec dana. Najbrojnija je Evropska narodna partija, trenutno je najbrojnija sa 217 poslanika i šta to znači, ove, kad kažem Evropska narodna partija, to su partije naprednjačke orijentacije, partije umerenog centra i desnog centra, desnog centra i umerenog centra, među kojima je i CDU, ali među kojima je i Fides, među kojima zapravo oni su najbrojni, među kojima se nalazi bi se nalazila i naša napredna stranka, pošto su njihove, ako bi Srbija u jednom trenutku ušla u Ruski parlament, dakle, to im je ta prirodna porodica. Druga partija, druga grupa zapravo, jeste grupa socijalista. 189 su imali poslanika, imaće malo manje sada, pošto su relativno izgubili iz ovih 5 godina. I tu su izgubili odnosno na prethodne neke sazive, a sad će verovatno još više da izgube. Ovi konzervativci i reformisti, to su oni između Prava i pravda i ekipa, znači Češka građanska demokratska partija i ona Švedska demokratska partija. Dakle, to su ti konzervativci i reformisti, ova 74, i to su jedna grupa evroskeptika. Liberali, dakle, njih ima 68, zatim Levica, Levica ima 52, to su ove ekstremne levičarske partije, 52 mandata, partije zelenih ujedinjene među svim državama, dakle, 51, Evropa slobode i direktne demokratije, to je grupa populista i njih ima 45, a najmanje, isto su evroskeptici, znači to je druga grupa evroskeptika, a treća grupa su ovi tvrdi evroskeptici Evropa, nacije i slobode. To su oni ovi najpoznatiji zapravo. Ovo je ovako izgledao parlament i izgledat će još mesec dana. A šta će se sad dešavati dalje? Iako je delovalo prethodnih godina da će taj broj evroskeptičnih mandata, odnosno partija evroskeptika koji će ući u Evropski parlament, u svakim sledećim izborima rasti, to se po svemu sudeći neće dogoditi. Ono što je bilo iznenađenje, bilo je, dakle, to iznenađenje više da se ponovi ne može. Daleko od toga da oni neće da ostvare dobar rezultat. Dakle, opet će biti oko 150, između 160 i 150 mandata, ali to naravno nije dovoljno da bi se izabrao njihov kandidat za predsednika Evropske komisije. O narodnjaci, rekla sam da ih ima najviše, zajedno sa socijalistima, prvi put će na ovim izborima ostati bez apsolutne većine. Zajedno sa liberalima, zelenima i levicom, pošto sa njima najčešće prave koaliciju, imaće oko 80% ukupnih mandata. Kada se desio ključni zaokret, u onom trenutku kada je Evropska partija naprednjaka odbacila mogućnost da posle izbora napravi koaliciju sa suverenistima, odnosno sa tvrdim evroskepticima. Dakle, kandidat naprednjaka za predsednika komisije Weber je zvanično rekao da nikakva koalicija sa njima ne dolazi u obzir, makar im trebala da postignu većinu. Dakle, samo sa liberalima, zelenima, naravno sa socijalistima kao prirodnim saveznicima u Evropskom parlamentu makar, a i u nekim drugim parlamentima. Dakle, to je ta jedna od ključnih momenata kad neće prosto sarađivati sa njima.
E, sada dolazimo do uloge Fidesa, odnosno Orbana, ne samo Fidesa, nego konkretno Orbana i njegove uloge u krojenju buduće većine u Evropskom parlamentu. Dakle, kao što sam rekla, Fides je članica ove naprednjačke porodice i trenutno je vladajuća, bila je vladajuća i bit će vladajuća, dakle, u Evropskom parlamentu. To je i glavni razlog, njegovo članstvo u ovoj partiji je glavni razlog zašto je Mađarska lider, bila lider i ostala lider Višegradske grupe, iako bi se očekivalo da Poljska koja ima daleko više stanovnika ili Češka koja ima mnogo bolje ekonomske performanse, bude lider Višegradske grupe. Prosto te dve države, zato što su na njihovom čelu bile ove ne tako popularne, evropski popularne partije, Orban je izvukao najveće koristi za svoju državu upravo zbog toga što je bio i ostao član evropske porodice naprednjaka. On u ovom trenutku, razmatralo se pitanje da li da se on izbaci iz te porodice naprednjaka, zato što u poslednje vreme svojim otvorenim pozicijama i stavima ponaša se kao da tu ne pripada, zapravo on tu i ne pripada, ali sve više pokazuje da tu ne pripada. I ova stranka mu je, nije ga izbacila, ali on stavlja na autosuspenziju. A zato što postoji mogućnost da on bude kohezivni faktor za ishod evropskih izbora. U kom smislu može da bude kohezivni faktor? U smislu da je on jedan od retkih lidera koji može da posreduje između suverenista i onih iz centralne i istočne Evrope koji su isto evroskeptični, ali nisu ljubitelji Rusije. Ovi suverenisti, dakle, svi iz one tvrde grupe euroskeptika su rusofili, odnosno vrlo su u ljubavi sa Putinom. I Orban je na njihovoj toj liniji. Međutim, pošto je prirodno bliski sa ovima iz centralne i istočne Evrope, trebalo bi da bude bliski sa svojim partnerima iz Višegradske grupe, Poljacima, Česima i Slovacima, ali oni ne prihvataju da ostane ta tolika, zbog svojih traumatičnih iskustava sa Rusima, prosto ne žele Rusiju i Putina blizu. Dakle, to je osnovni razlog, dakle, on je sa jednima blizak, a i sa drugima je blizak iz jednih razloga, sa drugima iz drugih razloga. Dakle, da li može tu nekako da se poveže? Čak i bez Orbana, kad bi ga zvanično suspendovali, partija naprednjaka bi svakako bila najdominantnija, jer Fides nosi 10 do 12 mađarskih mesta od 21 ukupno koliko mađarska država ima mandata. Dakle, polovina, malo više od polovine mandata idu Fidesu. Dalje, tim sporazumom autosuspenziji su ostavljena vrata za sve moguće scenarije, pošto, rekla sam, narodnjaci i socijalisti neće imati dovoljno za formiranje većine i da Weber neće sarađivati sa Salvinijem i ekipom. Liberali, zeleni, levica, rekla sam da su to potencijalni partneri i oni kao partneri mogu da uslove koaliciju sa naprednjacima i socijalistima time da se Orban izbaci. Dakle, zato je on na autosuspenziji, u zavisnosti od ishoda tih pregovora, možda će im zatrebati za ublažavanje ovih tvrdih euroskeptika, a možda će im biti višak, pa će onda ovi usloviti njegovo izbacivanje iz porodice naprednjaka. Orban odgovara da on bude, da prihvati zagrljaj, odnosno ponudu Salvinija, da bude garant sporazuma sa poljskom pravom i pravdom, ali na kraju pravo i pravda je odbilo da bude u toj njihovoj grupi, prosto glavni razlog je upravo ta rusofilska njihova politika. Na kraju oni nisu u predizbornoj koaliciji, a verovatno neće biti ni u postizbornoj koaliciji sa Salvinijevim tvrdim euroskepticima. Kao što sam rekla, a nije dobro pomenuti još jednom, da je snaga Fidesa bila baš u tome što je bila članica evropske porodice naprednjaka i bazirala se na dobrim odnosima sa sestrinskim partijama iz te iste porodice, kao što su CDU, zatim austrijska partija i prosto prelaskom u suverenistički blok, Orban bi bio jedan od mnogih,
a ovako je deo većine i uticaj, njima već je uticaj. Dakle, ovako bi bio isti kao, kad bi prešao u Svrnički blok, bio bi isti kao svi oni koji su omraženi u ovako još uvek ima nekakvu šansu da ga shvate kao ozbiljnijeg igrača. On je to svoje članstvo u evropskoj naprednjačkoj porodici koristio upravo kao odbranu od kritika za vođenje autokratske politike i kršenje vladavine prava. To je ono što njegov poljski kolega nema zaleđinu, dakle takvu zaleđinu. I ono što su manji prekršaji Poljaka se doživljava drastičnije nego, njegovi, nego prekršaji koje pravi mađarski lider, prosto zato što on ima zaštitu, a ovi nemaju zaštitu, tako moćnu zaštitu. I jedan deo evropskih naprednjaka misli da Orban može da, da privuče iz ovog ekstremno desnog sadržaja, odnosno da ublaži neke partije, da utiče na njihovo ublažavanje stavova. Prosto, to je ona uloga njegovog katalizatora. Može i sa jednima, može i sa drugima. Mogu da ga iskoristi jedni i drugi, a možda zapravo na kraju će, ga neće ni jedan ni drugi iskoristiti. Mislim, može i to da se desi. Alternativa za Nemačku je ušla u ovu grupu Evropa nacije i slobode i Salvini je pokušao da napravi jedan širi jedinstveni blok, da ima što više mandata da bi mogao da pregovara o nekakvoj većini nakon izbora i pokušao da ujedini Kačinskog, Orbana, austrijske naprednjake, španskog ovog Abascala, odnosno njegovu partiju Vox, nacionalistu Åkesson iz Švedske demokratske partije i neke manje partije, one koje sam pomenula, koje flertuju sa neonacističkim, ove greške fašističke, slučajno su zapale fašističke, ali su ne, više ne, nešto nije popularno da se koristi ovaj, u posljednje vrijeme termin fašizam, a i one su ipak neonacističke pre nego neofašističke. Na kraju taj njegov plan da ojača tu svoju grupu Evropa nacije i slobode sveo se svega na alternativu i na dve partije koje su prešle iz redova konzervativaca, to je ova stranka Finaca i Danska narodna partija. Obe su islamofobične i rekla sam da imaju protiv te integracije islamskih građana u njihovim državama. Dakle, pored Salvinjeve lige, u Evropi nacije slobode su ostali Marine Le Pen, Strache, Wilders i flamandski interes, odnosno Flams Belang. Nije uspeo Salvini da dobije Kačinskog, najpre zbog tih rusofilskih stavova Salvini. I Åkesson je rešio da se pridruži, da ostane tamo gde je i Kačinski, odnosno gde su Pravo i pravda. Tako da, evropski ovi evroskeptici, suverenisti, izlaze u tri kolone. Prvu kolonu čini Evropa nacije slobode, druga grupa su konzervativci oko prava i pravde i treća grupa oko pokreta pet zvezda, to je ona grupa Evropa neposredne demokratije i to je pitanje da li će oni uopšte formirati tu grupu, da li će naći sedam različitih država da bi napravili prosto toliko potrebu da se napravi ovakva jedna grupa u Evropskom parlamentu. I proračuni su da će Evropska partija naprednjaka osvojiti oko 190, socijalisti oko 140, liberali oko 70, Evropa nacije slobode, konzervativci i Ujedinjena levica svi po 50 do 60, dakle svaka od njih po 50 do 60 i ova grupa ako pokret pet zvezda napravi, dakle, tih sedam partija, oko 35. Dakle, to su nam one tri. Ako saberemo sve zajedno, dolazimo opet na oko 150 ove naše euroskeptike. Kao što sam već rekla da Evropljani i dalje kritikuju, prosto više se ne pominje napuštanje, ali da i neslavni proces britanskog izlaska nekako je doveo do toga da se to više ne pominje, da se pitanje migranata više nije aktualno i ono se ne pominje. Pokret pet zvezda teško dolazi do svojih saveznika na ovom evropskom nivou upravo zbog koalicije sa Ligom na nivou Italije i mnogi ne žele u koaliciju sa njima jer su ipak prokazani kao kolaboracionisti sa ekstremnim desničarima.
I ako bi se ujedinile sve ove evroskeptične partije, više bi zvučale kao neka raštimovana opozicija nego kao jedinstven politički blok. Zašto bi zvučale tako? Pa zato što se zalažu za različite stvari, makar u ekonomskoj politici. Dakle, alternativa se zalaže za rigidnu monetarnu politiku, Severna liga za stimulisanje investicija, partija Finaca naravno ima socijaldemokratski nadzor kao i sve partije koje postoje, bilo desničarske, bilo levičarske u Skandinaviji. I u slučaju eventualne nemoguće pobede, desilo bi se šta dalje? Dakle, koji je njihov zajednički moment, osim toga što imaju evroskeptične nekakve elemente? A u prilog tome da trenutno baš perspektiva nije tako blistava za evroskeptične partije, kao što je 2014. pa i 16. nakon Brexita i 17. izgledalo, je upravo sam Brexit. Dakle, verovatno mnogi neće želiti da krenu tim putem Lakardije kako je ispao Brexit.